Danas smo imali potpisivanje ugovora vezano za projekat sufinansiranja mera energetske sanacije u našoj opštini. Potpisali smo 45 ugovora sa 40 građanina, jer neki od građana su se opredelili za dve mere energetske sanacije. Na konkursu imali smo i znači ugradnju solarnih panela, toplotne pumpe, imali smo fasadu, izolaciju, imali smo znači prozore, zamenu stolarije, prozore, vrata, kao i prethodne godine, s tim što smo ove godine imali 2 miliona više sredstava, znači ukupno smo imali 12 miliona za mere energetske sanacije, 6 miliona obezbeđeno od strane opštine Petrovac na Mlavi, a 6 miliona je obezbedilo Ministarstvo rudarstva i energetike. Tako da sada sledi realizacija tog projekta, građani će nakon potpisivanja ugovora uplaćivati svoj deo sredstava izvođačima radova, izvođači radova nakon toga kreću sa izvođenjem radova, po završetku obaveštavaju nas komisiju za realizaciju mere energetske sanacije da su završili sve radove, mi potom izlazimo na teren, utvrđujemo da li je sve u skladu sa predmerom i predračunom iz potpisanog ugovora i predračunom koji su znači izdali izvođači radova, izdemo jednu potvrdu i potom oni nas obaveštavaju, podnose zahtev za prenos sredstava i mi uplaćujemo sredstva koje treba mi, znači naš deo. Interesovanje je veliko, svake godine sve veće i veće. Građani su ponajviše zainteresovani za ugradnju toplotnih pumpi, tako da jeste interesovanje veliko, vidi se najviše po tome što je naš javni konkurs već posle dva dana zaista potpuno su sredstva bila utrošena, iako smo, kažem vam, imali više sredstava u odnosu na prethodnu godinu, tako da vidjet ćemo, zamišljeno je da ovaj projekat traje kontinuirano do 2027. godine, i naša opština je zainteresovana da to učestvuje u tom projektu svake godine, tako da ćemo videti u budućnosti. Koji su bili kriteriji za dodelu ovih sredstava i šta je tu bilo presudno? I još jedna stvar koja je ovaj put prepoznatljiva, to da oni koji nisu legalizovali objekat nisu mogli da konkurišu. Jeste, to je ove godine, znači u odnosu na prethodnu godinu, kada su mogli konkurisati svi građani, tražilo se samo da su započeli postupak legalizacije. Ove godine se insistiralo na tome da je legalizacija završena, znači mogli su konkurisati građani koji su vlasnici objekta, u slučaju da nisu vlasnici tog objekta, potrebna im je bila saglasnost vlasnika, da naravno imaju potrošnju električne energije više od 30 kW mesečno, prosto da stanuju u toj kući, da je zaista koriste za stanovanje, nije se mogli davati subvencije za vikendice i tome slično. I jedan od osnovnih, kažem vam, uslova je bilo da posjeduju ili rješenje o zakonjenju objekta, ili da imaju upotrebnu dozvolu, ili da im je objekat iz onog perioda kada nije bilo, znači, merodan zakon o izgradnji objekta, kada je stariji od 68. godine, ako se ne varam, tako da oni ne podležu legalizaciji. I koji su to iznosi koji su dodeljeni? Pa različiti su iznosi u skladu sa javnim konkursom, kažem, u zavisnosti od mera. Recimo, primetno je da za toplotne pumpe prošle godine je iznos subvencije iznosio 250.000 dinara, ove godine je povećan ta iznos subvencije, iznosi 350.000, za solarne panele oko nekih 400.000 dinara iznos subvencije, za ostale, za stolariju oko 120, za fasadu, izolaciju, otprilike takav iznos, s tim što naravno građani mora da učestvuje sa minimum 50% svojih sredstava.